Imena ljekara, specijalista i subspecijalista iz Novopazarske opšte bolnice, potpisnika pisma i peticije upućene najvišim zvaničnicima Srbije, postala su poznata javnosti. Njih 37 od 108 podiglo je glas protiv stanja u toj ustanovi za vrijeme epidemije koronavirusa. Od predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, premijerke Ane Brnabić i ministra zdravlja Zlatibora Lončara zatražili su smenu VD direktora opšte bolnice Meha Mahmutovića i njegovih najbližih saradnika u rukovodstvu, koji su označeni kao najodgovorniji za lošu situaciju u toj ustanovi i lošu organizaciju rada u službi u toku epidemije. Mahmutovićevu i smjenu njegovih saradnika zatražili su peticijom 12 fiziologa, pneumofiziolog, 4 internista, po 1 endokrinolog, kardiolog, reumatolog, infektolog, 7 hirurga, 4 oftalmologa, 3 ginekologa, po 2 pedijatra, neurologa, psihijatra, 4 fizijatra i 1 specijalista biohemije. Među potpisnicima su sadašnji i bivši načelnici odjeljenja, a među njima su i smijenjena VD načelnica infektivnog odjeljenja Lejla Čeranić, ali prvi oboljeli lekar od COVID-19 još u prvom piku, pneumofiziolog dr. Jasmina Osmanović, koja je posle jednomjesečnog oporavka nesmanjenim naporima nastavila da se bori protiv koronavirusa. Upada u oči da je svoj potpis ispod pisma i peticije stavila i doktorka Zana Doličanin, oftalmolog, koja je jedna od 3 Mahmutovića zamjenika. Potpisnici pisma i peticije su specijalisti sa deceniju i više radnog staža. U gradu su poznati kao ljekari, autoriteti i vrsni stručnjaci. Glas su podigli jer hoće da odbrane svoju čast i čast belih mantila, ali i da vrate poljuljano povjerenje naroda. Imena potpisnika su obelodanjena juče i izbor tvrdi da ne treba isključiti mogućnost da već danas krene Mahmutovićeva odmazda neposlušnika. U naredna 24 sata očekuje se da potpisnici peticije izađu pred novinare i javnost, objasne sve razloge zbog kojih su podigli glas i pomoć zatražili od najviših državnih zvaničnika.